Podizanjem zastave na brdu Hum iznad Sarajeva i intoniranjem himne jutros je počelo obilježavanje Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Svečanosti su prisustvovali gradonačelnica Sarajeva Benjamina Karić, dogradonačelnik Samir Avdić, načelnik općine Stari Grad Irfan Čengić, te ostali predstavnici kantonalne i općinske vlasti. Ne postoji ljepše mjesto sa kojeg mogu zaželjeti i čestitati ovaj veliki državni praznik nego sa Huma, gdje smo upravo podigli najveću zastavu u Sarajevu. Mislim da je ovo sjajan trenutak da se svi zajedno podsjetimo koliko smo sretni što imamo ovako prekrasnu domovinu, što živimo u Bosni i Hercegovini, ali ujedno da budemo svjesni da se nezavisnost čuva, brani i štiti svakim danom na svakom pedlju Bosne i Hercegovine. Delegacije svih nivoa vlasti danas s učenjem Fatihe i polaganjem cvijeća na Šehidskom mezaru u Kovači u Sarajevu, povodom 1. marta, Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, odale počast šehidima i prvom predsjedniku Republike Bosne i Hercegovine, Ali Izetbegoviću. U ime članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, Željka Komšića i Denisa Bećirovića, cvijeće su položili savjetnici. Tradicionalno, kao i svakog 1. marta, delegacije su položile cvijeće na spomen obilježje Vječna vatra, kao i na spomen obilježje ubijenoj djeci Sarajeva. Delegacije su također položile cvijeće i odale počast na spomen obilježju u Velikom parku. Nije idealan ambijent, međutim, u relativno mladoj demokraciji kakva je Bosna i Hercegovina od sticanja nezavisnosti, ponovnog sticanja nezavisnosti, mi smo sada u potrebi da jačamo naše institucije i svaku u okviru svojih ingerencija mi u kantonu Sarajevo to predano radimo, jer borba za nezavisnost i suverenitet nije samo na državnom nivou kada govorimo o Evropskoj uniji i NATO integracijama, to je borba za kvalitetnije obrazovanje, osnovno, srednje, kvalitetnije zdravstvo, jače policijske snage naše kantona. Danas je u Antaliji počeo treći diplomatski forum koji će trajati 3 dana. Tokom trodnevnog programa okupio je blizu 4500 učesnika, uključujući 19 šefova država, 73 ministra i 57 predstavnika međunarodnih organizacija. Ovom forumu prisustvuju i članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući Željko Komšić susreo se sa Miroslavom Lajčakom, specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograd-Priština, kao i za druga regionalna zapadno-balkanska pitanja. Komšić je informirao specijalnog predstavnika Lajčaka o zakonima usvojenim u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, te svemu onome što je naša zemlja poduzela kao uvjet za početak pristupnih pregovora u martu u Briselu. Članovi predsjedništva učestvovaće u sesiji o temi težnja ka stabilnosti i razvoju u Bosni i Hercegovini. Planirano je također i da članovi predsjedništva održe niz sastanaka na marginama diplomatskog foruma. Također, ministri vanjskih poslova Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Sjeverne Makedonije, te britanski specijalni predstavnik za Balkan, govorit će na panelu o pitanjima na Balkanu. Najmanje 193 Palestinca su ubijena, a 920 je povrijeđeno u posljednja 24 sata u nastavku napada za genocid optuženog Izraela na opkoljeni pojas Gaze. Prema posljednjim informacijama iz Gaze, najmanje 112 Palestinaca je ubijeno, a 760 povrijeđeno, dok su čekali humanitarnu pomoć na obalnoj cesti jugozapadno od grada Gaze. U međuvremenu, Sjedinjene Američke Države su blokirale saopćenje Vijeća sigurnosti UN-a koje je predložio Alžir, a podržale arapske zemlje, a u kojem bi izraelske snage bile okrivljene za ubistvo više od 100 Palestinaca koji su čekali u redu za hranu u sjevernom dijelu Gaze. Palestinski ambasador u Ujedinjenim narodima rekao je novinarima da su saopćenje podržale sve članice Vijeća sigurnosti osim Sjedinjenih Američkih Država. Sahranjen je ruski opozicionar Aleksej Navalni, koji je preminuo 16. februara. Stotine ljudi okupilo se kod crkve u Moskvi kako bi odali posljednju počast ruskom opozicionom političaru. Sahrana Navalnog je počela vjerskom ceremonijom kojoj su prisustvovale majka Ljudmila i njegove pristalice. Tijelo Navalnog je odvezeno u crkvu u zatvorskom kovčegu, a kasnije je prevezeno na moskovsko groblje Borisov.